U Srbiji pravo proleće još nije na vidiku. Ciklon koji donosi padavine iz oblasti Jadrana premešta se narednih sati na istok, ali zahvaljujući njemu bit ćemo pod uticajem i veoma jakih udara severozapadnog vetra. No dobra vest je da sa ciklonom odlazi i ova oblačnost, pa se već u jutarnjim satima na zapadu Srbije očekuje postepeno razvedravanje dok će padavina i dalje biti na istoku. Na temperaturnoj mapi vidimo da smo sutra pod uticajem još hladnijeg vazduha koji se spušta iz centralne Evrope u naše krajeve. Temperatura niža za još 3-4 stepena. U Srbiji u petak hladno i vetrovito. U istočnim krajevima veći deo dana umereno oblačno, ponegde s kratkotrajnom kišom i snegom. Jutarnja temperatura od 0 do 4 stepena, a najviša dnevna od 4 do 8 stepeni. U Negotinskoj krajini oko 10.